Dragi gledatelji Z1 televizije, uglavnom muškarci, pozdrav sa infopulta, inače internet ne radi na tim područjima, ali ja sam primijetila da naš info@ sportnedeljom.hr je proradio i na području grada Zagreba, samo grada Zagreba i na području Dalmacije. Dobro. Tako da sam ja dobila niz e-mailova koje su upućeni gospodinu Marijanu i Petru, pa bi ja postavila jedno pitanje, u biti ne ja, nego putem e-maila koje je postavio Marin iz Zagreba za gospodina Marijana. Antonio pita, postoje li za vas uvjeti koje biste pohvatat ćemo se kasnije, Petre, Pavle, Marijane, Antonio, mail. Ću ti pročitati. Mm-hmm.